Blic vesti je Srpskog radija Čikago. Konstitutivna sednica Skupštine Srbije 6. februara. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić prisustvovao kasarni Topče der statičkom prikazu sredstava na oružanja i vojne opreme Vojske Srbije. Srbija je ozbiljna država koja ima ozbiljnu vojsku, izjavio predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Vojska Srbije do kraja godine dobija ogromnu količinu dronova samoubica. Ministar odbrane u vladi Srbije Miloš Vučević, Srbija će imati adekvatan odgovor na potpisivanje vojnog sporazuma između Turske i Prištine. Ministarstvo odbrane Srbije ostaje pri stavu da se pokrene procedura za vraćanje služenja vojnog roka u Srbiju. Specijalni sud u Beogradu osudio 18 osoba koje se dovode u vezu sa grupom Veljka Belivuka na ukupno 73 godine i 9 mjeseci zatvora zbog preprodaje droge na teritoriji Beograda. U Hagu nastavljeno suđenje bivšim liderima takozvane oslobodilačke vojske Kosova Hašimu Tačiju, Jakupu Krsniću, Ređepu Seljimiju i Kadriju Veseliju. Organizacija homoseksualne parade Beograd Pride nedopustivo je to što je ministar financija Siniša Mali izjavio da je najgora laž da je on homoseksualac. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, Srbi u Republici Srpskoj od Bosne i Hercegovine žele samo jednu stvar, da postupa ustavno. Ambasada Sjedinjenih Američkih Država u Sarajevu, duboko smo zabrinuti zbog promjena u poslovniku Visokog sudskog i tužilačkog vijeća koje su usvojene 17. januara u Republici Srpskoj. Saopštenje Američke ambasade dokaz da Bosna i Hercegovina nije suverena država, poručuju visoki funkcioneri Republike Srpske. Predsjednica Republike Mađarske u Sarajevu razgovarala sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine. Nebojša Rodić, novi ambasador Srbije u Crnoj Gori, stupa na dužnost. Odbor direktora elektroprivrede Crne Gore danas je izabrao Ivana Bulatovića, diplomiranog elektroinženjera, za novog izvršnog direktora elektroprivrede. Crnogorski portali pišu, na čelo elektroprivrede Crne Gore postavljen kadar Mila i Aca Đukanovića i kuma visokog funkcionera Demokratske partije socijalista. Suđenje bivšoj predsjednici Vrhovnog suda Crne Gore Vesni Medenici, njenom sinu Milošu i drugim optuženima odloženo za sutra. Mađarski premijer Viktor Orban poručio, mir ima ime, Donald Trump. Predsjednik Joe Biden odlučio kako će Sjedinjene Američke Države odgovoriti na napad dronom u kojem su ubijena 3 američka vojnika u Jordanu. A da li će Sjedinjene Američke Države napasti Iran jer je Joe Biden upozorio, Iran je odgovoran za obezbeđivanje oružja militantima koji stoje iza napada na američke vojnike. U zapadne Europe u toku su veliki štrajkovi. Paralizirana Francuska, Belgija, Njemačka i Velika Britanija. Kompanija Neuralink Ilona Muska uspješno je prvi put ugradila čovjeku jedan od svojih bežičnih čipova. Specijalna vojna operacija Rusije u Ukrajini 706. dan. Početka godine Rusi izvršili više od 300 raketnih napada i 600 udara borbenim dronovima na ukrajinske položaje, saopštio Kijev. Moskva prijavila najmanje 120 napada na Belgorodsku oblast u posljednja 24 sata, kao i udare na Krim. Visoki predstavnik Europske unije za spoljnu politiku Josep Borrell, bezbednost Europe bit će dovedena u pitanje u slučaju pobjede Rusije u Ukrajini. Visoki funkcioneri Moskve i Pekinga razgovarali o situaciji u Ukrajini. Ukrajinski predsjednik Vladimir Zelenski, vazdušna odbrana i cyber rat su prioriteti Ukrajine. Ministar odbrane Rusije Sergej Šojgu, povećavamo proizvodnju raketa za protivvazdušne sisteme. Sergej Lavrov, ultimatum je zapada o rešavanju ukrajinske krize neprihvatljivi i bez perspektive. A predsjednik Ukrajine Vladimir Zelenski nije smenio načelnika generalštaba ukrajinske vojske Valerija Zalužnog, izjavio pressekretar Zelenskog Sergej Nikiforov. Slovački poslanik u Europskom parlamentu Miroslav Radakovski. Europska unija se pretvorila u američkog vazala. Mi smo dužni da započnemo mirovne pregovore o Ukrajini, ali bez učešća Amerikanaca. Potrebno je zaustaviti isporuke oružja Ukrajini i prekinuti sa ubijanjem Slovena. U protivnom, mi Sloveni ćemo se ujediniti i sravniti zapadnu Europu sa zemljom, zaključuje Radakovski. Rat Izraela i Hamasa 116. dan. Desetine Palestinaca poginulo je danas u napadima izraelske armije na grad Gazu. BBC, više od polovine zgrada u Gazi uništeno ili oštećeno. Svjetska zdravstvena organizacija, stanovništvo Gaze na ivici gladi. Premijer Izraela Benjamin Netanjahu isključuje mogućnost povlačenja izraelske vojske iz pojasa Gaze. Islamski džihad, neće biti dogovora sa Izraelom dok su izraelske trupe u Gazi. Rusija ne podržava bilo kakve akcije koje bi dovele do porasta tenzija na Bliskom istoku, saopštio Kremlj.
Ministar spoljnih poslova Rusije Sergej Lavrov proveravamo informaciju o planovima Sjedinjenih američkih država da rasporedi nuklearno oružje u Velikoj Britaniji. U savremenom svetu Sjedinjene američke države izgubile su pravila zbog sve većeg uticaja Rusije i Kine, izjavio šef CIA William Burns. Nemački federalni ministar Karsten Schneider. Nemačka vlada nema više financijskih sredstava u budžetu. Nemačka političarka Sara Wagenknecht. Nemačka političarka Sara Wagenknecht. Nemačka sada ima najgluplju vladu u Evropi. Informativna služba Srpske pravoslavne crkve. Posle više naloga na medijskim platformama Facebook, Instagram i X, preko kojih određena lica više krivična dela prevare, lažnog predstavljanja i neovlašćeno korišćenja imena grba i drugih zvaničnih znakova i obeležja Srpske pravoslavne crkve. A čuli ste Blic vesti Srpskog radija Chicago.